Mladost je snaga, a energija mladalačka moć. Upornost donosi uspehe, a Ljubiša i Siniša Sarki su najlepša potvrda izrečenog. Rođeni su u Doboju 29. aprila 1997. godine. Sve što su o fudbalu naučili, stekli su u Modrićim Maksima, nekadašnjem osvajaču kupa i šampionu i Republike Srpske i BiH. Danas su njeni kadeti, bili članovi pionirske selekcije BiH, učestvovali i u kampovima kadetske reprezentacije. Šta je za vas ova igra i zašto baš fudbal? Evo prvo Siniša. To je za mene najbolja igra na svijetu. Kada igram fudbal, opušten sam, ne razmišljam o problemima i zaboravim na sve obaveze. A Ljubiša? Za mene fudbal je nešto najvažnije u životu. Zavolio sam gledajući kako drugi igraju. Kada smo bili mali, doktorica nam je rekla da imamo fudbalske noge. Dobro, na početku ovog razgovora, za koga braća navijaju? Otkrijte svoju tajnu te vrste. Za Crvenu zvijezdu. Da, ja isto za Crvenu zvijezdu. Jeste li zadovoljni dosegnutim u dosadašnjem delu karijere, Siniša? Da, zadovoljni smo i nadamo se da ćemo postignuti još više u budućnosti. A Ljubiša? Pa da, ja sam zadovoljan, trudimo se i da i dalje isto napredujemo i radimo na tome. Pred početak ovog razgovora dotakli ste se imena menadžera Dragan Stević iz Švajcarske i Nemačke. Boravili ste nedavno u Nemačkoj, pa naslučuje se, kojim povodom? Pa tamo su bili na probi da uspijemo da idemo tamo da igramo, pa sad nadamo se da ćemo uspjeti. Pa da, tamo smo se trudili, pokazali smo se dobro, nadamo se da ćemo proći. Sad još čekamo rezultate. Tamo su vam rekli, posjedujete i volju i talenat i kvalitet, ali nemate dovoljan broj godina. Znači, ostaje samo da čekate to vrijeme pa da se otisnete u Bundesligu. Da, baš smo tako rekli, još smo mladi da idemo tamo, pa sad vidjet ćemo šta će da bude. Ljubiša, je li Nemačka lepa kao što pričaju? Pa da, jeste prelepa zemlja, prelijep grad gdje smo bili, stvarno je lijepo. Roditelji Miroslavka i Radoslav Sarkić imaju još jednog sina, Slavišu. On igra fudbal, više rekreativno. Radoslav piše pitke stihove, kao Slavu i peva, posebno kada blizanci dobro igraju. Kolika je roditeljska sreća i ponos na dečije uspjehe? Evo prvo majka Miroslavka. Pa meni kao majci je veliki ponos i radost na moje sinove. I podržavam ih u tome i svemu da uspiju, da budu mi dobri fudbaleri, da ide sve naprijed i to im želim kao roditelj, kao majka. Da li tata Radoslav stigne na sve utakmice sinova blizanaca, budući da imate veliki broj napisanih pesama, nekoliko albuma iz jednog za ove prostora izuzetno prisutnog pravca muzičkog izvornog stvaralaštva? Pa ja se trudim da obiđem sve te gdje god one odlaze, sve utakmice, uglavnom odlazim, pratim ih zajedno sa ostalim kolegama, roditeljima njihovih kolega i uvijek ću i dalje ću se truditi da idem na utakmice, da im pružim sve što im je potrebno da uspiju i nadam se da će uspjeti, inače su vredni u tom sportu. Vi ste, gospodine Sarkiću, izgubili zavičaj, ili tako, Bočinju i svoj maglaj, novo porodično gnezdo svili ste ovdje u Modriči. Zanimljivo, na jedan poseban način blizanci su zavoljeli fudbal i jednu lokaciju odredili kao početak svoje fudbalske bajke. Pa da, to je baš počelo ovdje gdje se nalazimo, napravili smo porodičnu kuću, a ispred kuće ima bila jedna livada velika na kojoj se sad nalazi fudbalski poligon i oni su tu kao mali, negdje od 5-6 godina, počeli da igraju loptu, tu su počeli prve korake, tu su igrali, počeli da uče da igraju i odmah nakon nekih 5-6 godina uključili su se u fudbalski klub Modrića Maksima, gdje su i danas i danas se važe za solidne dječake. Da se vratimo junacima ove priče, Siniši, Ljubiši, Sarkiću. Šta je vaša želja, cilj, nadanje kada je fudbal u pitanju? Pa naša želja je da zaigramo za neki veliki klub, da odemo u inostranstvo, pošto želja svakog malog dječaka da zaigra veliki klub, pa tako i naš. Ljubiša, možda na putu do neke daleke fudbalske zemlje nađe se i Crvena zvezda koju mnogo voliš. Pa naravno, ako bude prilike, zašto da ne otići i probati. A ko vam je uzor, ako uopšte postoji? A meni su uzor Ronaldinho i Leo Messi. Meni Roberto Carlos i Iniesta. Ni manje ni više. Dobro. Učenici ste 9. razreda osnovne škole Sutjeska u Modriči i da li nameravate nastaviti druženje sa knjigom ili je fudbal ipak u prvom planu? Pa fudbal nam je u prvom planu, ali naravno sada škola je na prvom mjestu, idemo u školu i mislim da ćemo uspjeti u fudbalu i
sve zajedno sa školom. Pa naravno, škola je bitna, ali pored škole tu je i fudbal. Neka vam Božić i ovaj, kako mi volimo reći, Sveti Januar, a posebno Dan Republike Srpske, donesu dobro zdravlje, novu snagu za potpuni uspeh. Hvala, želim da čestitam svima, svim vjernicima Božić i Dan Republike. I ja također, svima najbolje. Ako su ranije uspjeli braća Đorđević, Bajović, Đurovski, Sušić, Đorović, Vujović, Cvetković, onda i blizanci Sarkić imaju pravo na nadu. Žele uspjeh, a to je već pola puta. Ono najvažnije tek slijedi.